لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allaha poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, mjesec Ramazan je mjesec bogobojaznosti. Upravo je bogobojaznost ono zbog čega je Allah subhanahu wa ta'ala i propisao post. Jedan od razloga mudrosti propisivanja posta jeste bogobojaznost. Kao i što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u svojoj plemenitoj knjizi: Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumusiyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste bili bogobojazni, da biste kod sebe izgradili bogobojaznost. Shodno ovom kuranskom ajetu, bogobojaznost najviše dolazi do izražaja u mjesecu Ramazanu. Zato, dragi brate musliman, sestro muslimanko, nastojimo se u mjesecu Ramazanu okititi što je god moguće više s ovom plemenitom osobinom, bogobojaznosti. Nastojimo kod sebe izgraditi bogobojaznost kako bismo takvi nastavili biti i nakon mjeseca Ramazana. Biti bogobojazan ne znači plakati i svoje oči iscrpiti od plača, već biti bogobojazan znači ostaviti se grijeha, ostaviti se loših dijela, ostaviti se svega onoga što je Allah zabranio, svega onoga što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, svega onoga što Allaha subhanahu wa ta'ala srdi, izaziva njegovu srdžbu, i činiti ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, ono što Allah voli, ono što Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas. Ostaviti se onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, ali zbog čega? Zbog koga? Zbog Allaha subhanahu wa ta'ala. I činiti ono što je Allah naredio zbog Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, biti bogobojazan znači ostaviti se svega onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio i straha od Allaha, straha od Allahove kazne, i činiti ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio iz želje za Allahom, iz žudnje za Allahom, iz priželjkivanja Allahove subhanahu wa ta'ala blizine, iz želje za onim što Allah jalla wa ala ima kod sebe, iz želje za Allahovom nagradom, džennetom i džennetskim uživanjima. Budući da nam je nešto naređeno, a nešto preporučeno, nešto strogo zabranjeno, a nešto pokuđeno, na osnovu toga imamo i obaveznu bogobojaznost i pohvalnu, preporučenu bogobojaznost. Obavezna bogobojaznost odnosi se na sve ono što je Allah subhanahu wa ta'ala strogo naredio i strogo zabranio. A preporučena, pohvalna bogobojaznost odnosi se na ono što je Allah subhanahu wa ta'ala preporučio, ono na što je Allah subhanahu wa ta'ala postaknuo, pohvalnim učinio, i na ono što je Allah subhanahu wa ta'ala prezreo, učinio pokuđenim. Biti bogobojazan obaveznom bogobojaznošću, to se traži od svakog od nas. Dakle, svaki vjernik i svaka vjernica moraju pri sebi imati obaveznu bogobojaznost, odnosno ono što je Allah strogo naredio da čine i ono što je Allah strogo zabranio da se toga ostave. I takvi moraju biti ma gdje se nalazili, u kojem vremenu živjeli. Kao što je Allahov poslanik alihi salatu wasalam oporučio svojim ashabima, jednom od njih, kada ga je slao kao izaslanika u jedno mjesto da poziva narod Allahovoj vjeri, rekao mu je: Ittaqullaha haythuma kunt. Boj se Allaha gdje god bio. Dakle, mi vjernici, vjernice, moramo se bojati Allaha subhanahu wa ta'ala ovom obaveznom bogobojaznošću ma gdje bili. Što se tiče pohvalne, preporučene bogobojaznosti, ona se izgrađuje. Ona se postiže s mnogobrojnim činjenjem dobrovoljnih ibadeta. Ono
što Allah subhanahu wa ta'ala nije strogo propisao, nije obaveznim učinio, već je preporučio. Lijepo je da to činimo. U hadisi Kuciju Allah subhanahu wa ta'ala kaže: ničim mi se moj rob ne može više i bolje približiti kao što mi se može približiti s onim ibadetima koje sam mu ja strogo propisao, stavio obavezu. A zatim, neće mi se moj rob približavati s dobrovoljnim ibadetima sve dok ga ne zavolim. Dakle, s tim mnogobrojnim dobrovoljnim ibadetima postiže se Allahova ljubav. A ko to od nas ne voli i ko to od nas ne priželjkuje da ga Allah subhanahu wa ta'ala zavoli? U osnovi, dragi moji brate, sestro muslimanko, ukoliko želimo izgraditi bogobojaznost kod sebe, činimo sve ono što je lijepo, što Allah subhanahu wa ta'ala voli, i ostavimo se svega onoga što Allah subhanahu wa ta'ala prezire, što izaziva njegovu sržbu, ono što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli. Nemojmo pitati je li nešto strogo naređeno ili je to preporučeno i je li nešto strogo zabranjeno ili je to pokuđeno. Nama je najbitnije da činimo ono što je činio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Je li to strogo naređeno ili je to sunnet, lijepo preporučeno, to nam ne treba biti briga. To nas ne treba interesovati. Nama je najbitnije da ne činimo djela koja nije činio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da ne izmišljamo od sebe djela, da ne propisujemo od sebe djela, da ne činimo novotariju. Dakle, radimo sve ono što je lijepo, što je propisano u našoj vjeri, svejedno da li je to strogo propisano ili preporučeno. Ostavimo se svega onoga što je prezreno, svejedno da li to bilo strogo zabranjeno ili to bilo pokuđeno. Samo na takav način postićemo uz Allahu dozvolu, jel, iskrenu bogobojaznost. Budimo bogobojazni po pitanju našeg jezika, nemojmo svašta govoriti. Vodimo računa da govorimo samo dobro ili šutimo. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: ja ejuhalladina amanu taqullah wa qulu qavlan sadida. O vjernici, bojte se Allaha i govorite samo istinu. Budete li govorili samo istinu, na takav način ćete se bojati Allaha subhanahu wa ta'ala. Izgrađivat ćete kod sebe bogobojaznost. Bojimo se Allaha subhanahu wa ta'ala kada je u pitanju naša hrana, kada je u pitanju naše piće. Nemojmo svašta unositi u svoj stomak. Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ تَقْوَى. I vi se obskrbite, tražite obskrbu, a znajte da je najbolja obskrba bogobojaznost. Bojimo se Allaha subhanahu wa ta'ala po pitanju našeg izgleda, po pitanju naše odjeće. Neka muškarac nosi odjeću koja je svojstvena muškarcu, neka žena nosi odjeću koja je svojstvena ženi. Obucimo se onako kako Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas, šarijatskim načinom oblačenja. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže: ja bani Ademe, kad enzalna alikum libasa juvari savatikum variša, wa libasu taqva zalike hajr. O vjernici, o sinovi Ademovi, mi smo vama spustili odjeću s kojom prekrivate svoja stidna mjesta. Dali smo vam odjeću, da uživate odjeću s kojima prekrivate svoja stidna mjesta. Nemojte se razgolićavati, nemojte se razotkrivati, to nije od bogobojaznosti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَلِبَاسُ تَقْوَى ذَلِكَ خَيْرٌ. A odjeća bogobojaznosti, to je najbolja odjeća. Dakle, onaj koji želi biti bogobojazan, neka prekrije svoja stidna mjesta, neka se obuče onako kako Allah subhanahu wa ta'ala traži od njega, pa će i na takav način kod sebe izgraditi bogobojaznost. Bojimo se Allaha i u tajnosti i u javnosti, kada smo u svojim kućama i kada smo na ulici, kada smo na poslu, kada smo u društvu, ali i kada smo sami. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Doista oni koji se budu bojali svoga gospodara kada ih niko ne vidi, u osami, njima pripada Allahov oprost, maghfirat, i njima pripada velika nagrada. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je rekao: tri stvari spašavaju i tri stvari upropaštavaju. Što se tiče stvari koje spašavaju, rekao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, spomenuo jednu od njih, i strah od Allaha subhanahu wa ta'ala, i u tajnosti i u javnosti. Da bismo bili bogobojazni, posegnimo za svim
dakle ovim dobrim djelima, onim djelima koja nam je Allah subhanahu wa ta'ala propisao strogo, pa ih činimo. Ostavimo se onih dijela koja nam je Allah subhanahu wa ta'ala strogo zabranio, ostavimo se takvih dijela. Također činimo i ono što je Allah preporučio i ostavimo se onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala pokuđenim učinio. Ali nemojmo zaboraviti, dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da nas učini njegovim bogobojaznim robovima. Sve se nalazi kod Allaha. U Allahovim rukama je sve. On Allah subhanahu wa ta'ala daje i uskraćuje. Pa tražimo bogobojaznost od Allaha subhanahu wa ta'ala. I Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, koji je bio najbogobojazniji Allahov rob, čak i on, tražio je od Allaha subhanahu wa ta'ala bogobojaznost, da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala i u tajnosti i u javnosti. Govorio je: Allahumma inni es'aluke l'hašjete fi sirri val alanije. Allahu moj, ja te molim za bogobojaznost, za strah od tebe, gospodaru, i u tajnosti, u javnosti. Potrudimo se da izgradimo u ovom mjesecu bogobojaznost. U ovom mjesecu, mubarek mjesecu, Ramazanu, kada su sva džennetska vrata otvorena i sva džehennemska vrata zatvorena, kada je otežano djelovanje šeitana na nas, potrudimo se da izgradimo bogobojaznost. Dok postimo, preispitajmo svoje stanje. Preispitajmo jesmo li bliži Allahu subhanahu wa ta'ala, jesmo li ponizniji, skrušeniji pred Allahom subhanahu wa ta'ala, koliko se kajemo za svoje grijehe, koliko tražimo oprosta za svoje grijehe, jesmo li popravili naše srce. Znajmo dobro, sve ovisi od našeg srca. Kako je rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, doista u tijelu ima jedan organ. Ukoliko je on zdrav, zdravo je cijelo tijelo. Ukoliko je on bolestan, bolesno je cijelo tijelo, zar to nije srce? Nastojimo biti bogobojazni, jer je bogobojaznost posebna osobina i bogobojaznost vodi do posebne Allahove milosti, vodi do posebne Allahove nagrade, a to je da te Allah, dragi moj brate i sestro muslimanko, zavoli. Ko od nas ne priželjkuje da ga Allah dželle veala ne zavoli. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: inna Allaha yuhibbul muttaqin. Doista Allah subhanahu wa ta'ala voli bogobojazne. Ukoliko priželjkujemo da nas Allah subhanahu wa ta'ala zavoli, onda iskoristimo mjesec Ramazan da izgradimo kod sebe bogobojaznost. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od njegovih bogobojaznih robova koji će se bojati Allaha subhanahu wa ta'ala i u tajnosti i javnosti, i u tajnosti i u javnosti činiti ono što im je Allah subhanahu wa ta'ala naredio i ostavljati se onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, činiti ono što je Allah subhanahu wa ta'ala lijepim, pohvalnim, preporučenim učinio i ostavljati se također onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala pokuđenim, prezrenim učinio. Allah subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله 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 الله